Gotovo sedmicu od dogovora DF-a i demokrata o rekonstrukciji vlade i gotovo svakodnevnih glasnih poziva partija vlasti da su u takvu vladu dobrodošle manjine, Nik Đeljošaj iz Albanske alternative kaže da zvaničan poziv za pregovore nijesu dobili. Ima medijski nagađanja, da kaže možda i zloupotrebu tih poziva prema manjinama, kako bi se stvorio utisak da neko stvarno želi manjine da budu tu i u vladi, pa manjine neće. Jedan dio te većine ponovo pokušava manjinske partije da uvuče u neku priču, da ih poziva, ali da u sebi razmišlja daj Bože da ne prehvate ni razgovor. A ako bi uslijedila zvanična inicijativa za ulazak u rekonstruisanu vladu, o njoj će odlučivati organi partije, poručuje Đeljošaj. Kaže i da će gledati dijela, a ne riječi. U prvi mjesec dana ove vlade, prvo što su uradili, svi Albanci koji su bili u vladi su smijenjeni. Iako su imali mandate, mislim da se potvrdila ona naša odluka da ne budem dio te vlade, zbog nekog odnosa koje su imali pogotovo prema i manjinama. I to što je do sada iz državnog budžeta Tuzima stigla tek polovina od opredijeljena 2 miliona eura, Đeljošaj vidi kao opstrukciju. Smatra da izlaz iz političke krize treba tražiti kroz dijalog svih stranaka u Skupštini, da bi se, kako je rekao, odblokirao proces prema Evropskoj uniji. Da se sjedne, da se razgovara i da se odluči šta je najbolje. Ako je prelazna, prelazna. Ako imamo većinu 41, ajde da damo šancu nekoj većini 41. Jer to rješenje pominje se manjinska vlada. Manjinsku podršku. Ajde da vidimo je li to rešenje. Jučerašnji susret predstavnika partija manjina sa vicepremijerom Dritanom Abazovićem Đeljošaj nije shvatio kao signal manjinama da uđu u vladu. Ja mogu samo reći da smo imali jedan veoma, veoma dobar sastanak, veoma konstruktivan, veoma plodan i veoma važan, koje će, ja mislim, pokazati da dijalogom mogu stvari da se rješavaju. A lider Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović javnom servisu je rekao da rješenje vidi u prelaznoj vladi koja bi pripremila izbore, jer, kako smatra, aktuelna vlada ne može donijeti prosperitet Crnoj Gori, već je vraća u 90. Ranije je poslanik albanske koalicije jednoglasno Fatmir Đeka televiziji Vijesti kazao kako su imali neformalne razgovore o eventualnom ulasku u rekonstruisanu vladu, ali da je ponuda bila neozbiljna.